Šesti je dan potrage za Matejem Perišem, 27-godišnjakom iz Splita, koji je sa prijateljima došao da dočeka novu godinu, ali je nestao u noći između 30. i 31. decembra. Ono što mnoge interesuje jeste koliko tijelo može da preživi u ledenoj vodi, a to je objasnio dr. Petar Otašević, kardiolog sa Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Osoba prolazi kroz razne faze kada pliva u hladnoj vodi. Sve što je ispod 15 stepeni smatra se hladnom vodom. U prvoj fazi, kada osoba uđe u hladnu vodu, dolazi do dubokog nekontrolisanog disanja. To traje 2 do 3 minuta. Nakon toga dolazi do skoka krvnog pritiska i do ubrzanja rada srca, objasnio je dr. Otašević. Posle ovih faza dolazi do hipotermije. Nakon toga dolazi do hipotermije, odnosno kada je temperatura tijela ispod 35 stepeni. Sam organizam uključuje neke kontrolne mehanizme. Sva krv iz ruku i nogu se sliva ka srcu i plućima, rekao je dr. Otašević za Kurir. Dr. Otašević je objasnio i šta se dešava s ekstremitetima kada naglo padne telesna temperatura. Tada dolazi do toga da telo ne može normalno da se pokreće usled nemogućnosti adekvatne kontrakcije mišića. Smatra se da kada su temperature 5, 6, 7 stepeni, kao što je ovih dana u Savi, jedna potpuno zdrava osoba i fizički ne može da ostane duže od 20 minuta. Ipak veću šansu da prežive u hladnoj vodi imaju ljudi sa većom telesnom masom, odnosno težinom, objasnio dr. Otašević.